Lepo vreme tokom jeseni i ovog početka zime na teritoriji opštine Aranđelovac iskorišćeno je za asfaltiranje ulica i putnih pravaca kako na gradskom, tako i na seoskom području. Upravo se nalazimo u Čegarskoj ulici gde je nakon pripreme urađen asfalt u dužini od 500 metara u gornjem delu Čegarske ulice, kao i sve ulice, odnosno putne pravce na teritoriji grada i ovaj deo Čegarske ulice rade radnici preduzeća Arbag. Da podsjetimo, lokalna samouprava izdvojila 62 miliona dinara za asfaltiranje puteva. Preko odeljenja za investicije i javne nabavke za asfaltiranje gradskih ulica opredeljeno je više od 23 miliona dinara sa PDV-om, a radove izvodi, kao što sam već rekla, preduzeće Arbag, dok radove u mesnim seoskim zajednicama izvodi preduzeće Šumadija Put, a vrednost nabavke je preko 39 miliona dinara sa PDV-om. Nakon radova u Misači, Orošcu i Kopljari završeno je asfaltiranje na Žutom Oglavku u dužini 1,3 km, čime je kompletno urađen put koji spaja Ranilović, Darosavu i Venčane, a ovih dana radnici preduzeća Šumadija Put rade i pripremu, nakon toga i asfalt na potezu Jelovik-Vukasovci dužine 1,2 km. Danas se radi jelovička strana do novog mosta dužine 400 metara, a prethodnih dana iz preduzeća Arbag urađen je, odnosno asfaltiran deo Prištinske ulice, deo ulice radnih vojnih invalida i ulica Josifa Pančića iza Rujne Zore. Asfaltiranje će biti nastavljeno i narednih dana.